Centar za građansko obrazovanje, Institut Alternativa i kompanija Daily Press Vijesti organizovali su dodjelu uvjerenja za uspješno pohađanje prakse u okviru projekta Aktivni studenti za održivi razvoj koji je finansirala Evropska unija. Detalje nam prenosi Emir Radončić. Odabrani studenti i studentkinje sa Fakulteta političkih nauka sa smjerova politikologije i novinarstva prošli su kroz intenzivan program obuke i praktične nastave u Institutu Alternativa i portalu i novinama Vijesti. Od ukupno 10 studenata koji su bili prijavljeni na projekat Aktivni studenti za održiv razvoj, njih dvoje je ostalo da radi i nakon isteka projekta. Jedna od njih je Jelena Kontić. U principu, kažem, utisci su pozitivni, nadam se da i studenti nose pozitivne utiske o boravku u Vijestima. I sami ste čuli, jedan od studenata, to jest Jelena, je ostala i profesionalno angažovana u radu na portalu i u novini Vijesti. Na samom početku studenti su upoznati sa pravilima i tehnikama novinarskog izvještavanja i načinom funkcionisanja jedne velike redakcije. Ono što je također bilo značajno u toku njihove prakse jeste i stečena je tehnike i pravila sa kojima su upoznali, da znaju kako da ih kombinuju i da ih primjenjuju u zavisnosti od toga za koju medijsku platformu izvještavaju, jer u okviru prakse, kažem vam, radili su i za novinu i za portal koji u samom sistemu izvještavanja diktiraju svoja neka pravila. Iz Centra za građansko obrazovanje smatraju da studenti nemaju dovoljno prakse tokom obrazovanja i da zato nakon završenih studija nailaze na poteškoće prilikom zaposlenja. Istovremeno, za početak radnog angažmana poslodavci uglavnom zahtijevaju prethodno radno iskustvo, što obeshrabruje mladog pojedinca da uopšte konkuriše za posao. Nedokučiv je lavirint pronalaska prvog radnog angažmana tako da doseže svoju novu dimenziju. Volontiranje i praksa u tom smislu predstavljaju neku vrstu prečice do eventualnog razmatranja zaposlenja. Jedna od prednosti volontiranja u pojedinim evropskim državama jeste da se ono računa kao radno iskustvo, bez obzira što nije plaćeno. U Crnoj Gori to još nije preovlađujući slučaj. Projekat Aktivni studenti za održiv razvoj je finansirala Evropska unija posredstvom Direktorata za finansiranje i ugovaranje sredstava EU pomoći Ministarstva financija, a u okviru programa Transfer znanja između sektora visokog obrazovanja, nauke i industrije. Kao neko koji je bio nadležan za praćenje i implementacije grant projekta Centra za građansko obrazovanje, Aktivni studenti za održivi razvoj, koristim ovu priliku da čestitam CGO-u na uspješnom realizovanom projektu i ujedno da istaknem da je projekat Aktivni studenti za održivi razvoj prvi realizovani projekat u okviru grant šeme transfer znanja između sektora visokog obrazovanja, istraživanja i industrije, čiji je nosilac Ministarstvo nauke. Cilj ovog projekta bio je da doprinese jačanju kapaciteta i saradnje između obrazovnog sistema, istraživačkih centara, kao i malih i srednjih preduzeća.